Košarkaška reprezentacija Srbije poražena je sinoć od Italije sa 89-88 u drugom meču Akropolis Kupa u Atini. U timu Srbije najefikasniji bio je Nikola Jović sa 18 poena, a za Italiju Simone Fontecchio postigao je 13. U prvom meču naši košarkaši, podsjetimo, savladali su Grčku sa 71-64. Selekcija Srbije pripreme za svetsko prvenstvo nastavlja u Beogradu, a naredni trening meč igraju 16. avgusta protiv gostujućeg Portorika.